koncipirati dnevni red, a da prije toga nemaju konsultacije sa zamjenicima, je pomalo, rekao bih, možda i netaktički. Koncipiran dnevni red koji je imao skoro 50 tačaka dnevnog reda podrazumijevaju raspravu o 8 zakona koji nisu sa našeg stajališta prihvatljivi iz prostog razloga. Prije svega to nisu neki evropski zakoni. Iz prostog razloga što formalni predlagači nisu važili mišljenje institucija Republike Srpske. To je prije svega Institut za intelektualno vlasništvo i Ministarstvo komunikacije. Više puta smo rekli, bez postoje mišljenja nadležnih institucija Republike Srpske zakone nećemo razmatrati i to je na kraju krajeva zaključak Narodne skupštine Republike Srpske. Ostali smo potpuno privrženi implementaciji stavova institucija Republike Srpske kao našem primarnom političkom kretanju i odlučivanju kad su u pitanju institucije BiH. Ono što je zabrinjavajuće jeste jedan vrlo šibicarski potez ministra Forte koji je zakon izmenama zakona o komunikaciji usaglašavao sa institucijama Republike Srpske i usaglasio jedan tekst, a da smo na dnevnom redu imali sasvim drugi tekst. To je jedna klašna spirala podvala. I mi smo vrlo jasno to ukazali na kolegiju da je to potpuno neprihvatljivo. Ili recimo, set zakona koje je predložio institut, napravio je ekspertsku grupu od zaposlenih u institutu, nekoliko eksperata iz Evropske unije i spoljnih eksperata, a da pri tome o tim zakonima nisu tretirane institucije Srpske, institucije Federacije, pa čak ni institucije na nivou BiH, nadležno ministarstvo. Cijenimo da je to pitanje bilo značajno vratiti na početnu tačku i da o tome onda kroz procedure koje su predviđene i koje potenciramo sve ovo vrijeme se nađu na dnevnom redu nekom sljedećem zasjedanju Savjeta ministra. Cijenim da nije bilo razumno insistirati i forsirati da se 8 zakona takvih nađe, jer ponovo želim da kažem, sve ono što nema pozitivno mišljenje Republike Srpske, a odnosi se na zakone i strategije, neće biti razmatrano. Dok ne dobijemo pozitivno mišljenje. Mi ovdje zastupamo te stave. Mislim da smo se trebali referirati i raspraviti o ostalih 42. Procijenili su da ponude dnevni red kumulativno, integralno sa ovim zakonom, to je za nas potpuno bilo neprihvatljivo. Iz tog razloga nije bilo sjednice Savjeta ministara. Mislim da ne treba da ponavljamo više. Ne treba da se više uopšte potencira neka vrsta određenih zakona ili neke druge akata da prethodno nije pribavljeno mišljenje institucija Republike Srpske. I svaki put dok sjedimo na pozicijama ministara, u Savjetu ministara, svaki put ćemo ovako reagovati.